Kako je i najavljeno, danas putnici sa Tuzlanskog aerodroma ponovo mogu putovati u Evropu i to avionom kojeg vidite iza mene. Avion aviokompanije Lumiwings jutros je putnike odvezao u Švedsku i to švedski grad Amsterdam. Nakon toga bit će realizovane i letovi u Stockholm. Sa ovim letovima Tuzlanski aerodrom ponovo je prodisao. Vlada Tuzlanskog kantona kao i menadžment aerodroma radili su i učinili sve što je u njihovoj moći kako bi putnicima omogućili da ponovo putuju u evropske zemlje, nakon što su druge aviokompanije skoro napustile Tuzlanski kanton. Ipak, rješenje je pronađeno. Danas možemo reći da je ponovo Tuzlanski aerodrom, odnosno Tuzlanski kanton, vratio svoja krila. Ponovo je naš kanton povezan sa zemljama zapadne Evrope, posebno najudaljenije tačke gdje imamo naše ljude. Imamo dakle tu gro mogućnosti kojima možemo ponuditi i turistički potencijal ljudima koji ne dolaze iz Bosne i Hercegovine, nego ljudima koji žele doći istražiti državu Bosnu i Hercegovinu, istražiti Tuzlanski kanton. Sretni smo što smo i pozicionirali strateški aerodrome na koje ćemo letiti sa našim novim partnerima. I u tom smislu vlada je obezvijedila i 2,5 miliona konvertibilnih maraka subvencije za pokrivanje eventualnih gubitaka u poslovanju. Prva destinacija je bio Halmstad u Švedskoj i evo, jako i dobar odziv putnika, obzirom se radi o kratkom vremenskom periodu, od samo 2 sedmice za prodaju karti. I mislim da je to veliki benefit za naše građane, pogotovo evo, na udaljenim destinacijama poput Švedske, Danske, Holandije, koji će imati priliku ponovo da putuju avionom i da kažem po jako povoljnim cijenama. Za nepuna 2,5 sata možete doputovati u Halmstad koji je udaljen 130 km od Malmea i Göteborga. Isto toliko je udaljen i od danskog Kopenhagena. Ovim su putnici dobili još jednu priliku da otputuju u udaljene destinacije, ali isto tako i dijaspora da doputuje u Bosnu i Hercegovinu za vrijeme praznika, ali i nakon toga. Zadovoljni uspostavljenom aviolinijom na letu Tuzla-Halmstad bili su i sami putnici. Olakšali su nam putovanje za familiju, za sviju nas. Za nas dvoje dosta znači. Mi stalno putujemo 3-4 puta godišnje. Velika prednost, mislim, ostane nam 4 dana. Uštedimo da bi išli autom, znači treba najmanje, znači 24 sata. Ovo je u svakom slučaju dobro za komunikaciju, jednostavno sa domovinom. Živi i zdravi bili, evo razpokala sam. Boravak u Halmstadu ministar Bećirović iskoristio je za kratak sastanak sa predstavnicima tamošnjeg aerodroma, ali i ambasadorom Bosne i Hercegovine u Švedskoj, koji je također iskazao zadovoljstvo ovom konekcijom. Sudeći po dosadašnjim iskustvima, jer imali smo uvid u statistike koje nam je ponudio Tuzlanski aerodrom iz ranijeg perioda, vjerujemo da će ovo predstavljati jedan jako veliki iskorak u pogledu mogućnosti ove konekcije. The new line for today we open. We are very pleased to. Veoma smo zadovoljni što smo otvaranjem nove linije koju smo otvorili danas ostvarili povezanost sa Bosnom i Hercegovinom. Nadamo se da će ta povezanost rezultirati velikim brojem putnika. To je dobro za ovu regiju da imamo takav vid povezanosti sa ovim dijelom Europe. Osim letova za Švedsku, Njemačku, Holandiju i Dansku, svakodnevno u Tuzlanskom aerodromu očekuju i realizaciju dogovora sa Turskom, kako bi avion Lumiwings-a putnike mogao voziti i u Istanbul.